Izraelske snage bombardovale su mete u Gazi povezane sa palestinskim pokretom Islamski džihad, a u napadu je ubijen komandant. Najavljena je odmazda, uključujući napad na Tel Aviv. Izrael je nakon toga zatvorio sve prelaze u Gazi i neke obližnje puteve zbog straha od osvetničkih napada grupe koja ima uporište u Gazi. Izrael je pozvao na mobilizaciju 25.000 rezervista. Inicijativa grupe američkih senatora da bude donesen zakon kojim bi se osiguralo da NATO rasporedi vojnu misiju u BiH ukoliko Rusija bude blokirala nastavak mandata EUFOR-a u novembru ove godine, okupacija je i nepotrebno dizanje tenzija, izjavio je srpski član predsjedništva Milorad Dodik. Za Srbiju je ocijenio da niko nije osporio mandat EUFOR-a i da ova inicijativa predstavlja klasičan primjer okupacije suverene zemlje. Na posljednje ratno-huškačke izjave Šefika Džaferovića, koji je optužio Srpsku da je sljedbenik genocida i da polako ostaje sama, Dodik je rekao da ovdje rata neće biti i da nas odavde niko neće otjerati. Ta njihova priča, hoće li biti Republike Srpske, neće. Ja mislim da je bliže da nema Bosni i Hercegovine, da je Republika Srpska neupitna stvar. Republika Srpska nije sama. Republika Srpska nikad nije bila jača. Republika Srpska nikad nije bolje stajala. Republika Srpska nikada nije imala kao danas više svojih prijatelja u regionu i svijetu.